Braća Hajrudin i Nurdin Umić, jedan devetogodišnjak, drugi jedanaestogodišnjak, najmlađe su žrtve čiji su posmrtni ostaci pronađeni u zapaljenoj kući u mjestu Zalužje, na području Bratunca, zajedno sa njihovim ocem Nurifom. Otac i sinovi pronaći će smiraj 12. maja na mezarju Veljaci u Bratuncu, dok se za posmrtnim ostacima njihove majke i supruge Zehte još uvijek traga. Pa da, ispraćamo, nažalost, danas od tetke dva sina, koja nisu u mogućnosti da se razdvoje njihove kosti, da znamo koji od njih dvojice. Bili smo primorani da ih ukopamo ovako, da bar znamo gdje su i tetka. Nažalost, tetku još uvijek nemamo nikakvih posmrtnih ostataka za nju. Dževada je do sada ukopala djeda, oca i četvoricu Amidža, dok posmrtni ostaci petog Amidže još uvijek nisu pronađeni. U zapaljenoj kući u Zalužju, dakle, pronađeno je 13 žrtava, do sada je identificirano 8 žrtava, a 5 žrtava će biti ukopano sutra na kolektivnoj dženazi u Bratuncu. Čengić kaže da su u zapaljenoj kući u Zalužju pronađeni spaljeni posmrtni ostaci braće Čivić, Azema i Sejfulaha, koji su ubijeni u 21. i 23. godini života. Njihovi posmrtni ostaci također će biti ukopani na mezarju u Bratuncu. Najstarija žrtva je Hajrudin Alić, ubijen u 44. godini života. Ostale žrtve pronađene su uglavnom na području Bratunca, na lokalitetu Čizmići i Sandići i u mjestu Križevići na području Zvornika. Po njenim riječima, posmrtni ostaci Rifata Bajramija, koji je imao 39 godina, ekshumirani su u Šapcu u Republici Srbiji, a preuzeti su od Komisije za nestale osobe Republike Srbije. Vjerujte da ne postoji nijedna riječ koju mi možemo da opišemo ovo što se dešava. Svake godine neko kod naše porodice se kopa. Svake godine smo ovdje ispraćamo, nažalost, najmilije na ovaj način. Na području Bratunca do sada je ekshumirano i identificirano 1689 žrtava bošnjačke nacionalnosti koji su ubijeni u toku proteklog rata. Na kolektivnoj dženazi u Bratuncu 12. maja bit će ukopani još i Sead Jusupović, Mevludin Husić i Edmir Hajdarević.